Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da veoma ozbiljno shvata diskusije Evropske unije u vezi sa slanjem velike količine oružja ukrajinskim vlastima. Oni nastavljaju da šalju Ukrajini sve više naprednog oružja. Sada su u toku diskusije o tome kako da se iskoristi to oružje, rekao je Lavrov na konferenciji za novinare. Prema njegovim riječima radi se o nastavku sprovođenja politike za koju se prvo odlučio Napoleon Bonaparte, a zatim i Adolf Hitler koji je gotovo cijelu Evropu pozvao na oružje. Lavrov smatra tra da su zato historičari nastavili diskusije o saučesništvu u nacističkim zločinima ne samo Nijemaca već i drugih evropskih naroda koji ne samo da su se odazvali pozivu na naoružanje već su pratili naredjenja trećeg rajha ja ovo shvatam, veoma ozbiljno naglasio je Lavrov on je napomenuo da su se iste zemlje sada udružile protiv Rusije pod istim nacističkim zastavama prenosi TAS to jasno pokazuje da je zapad predvođen Vašingtonom i Londonom opsjednut željom da omete naš razvoj, zaključuje Lavrov.